A sada ćemo vidjeti i koji su to naslovi kojima piše današnja štampa, koje su to dakle društveno-političke teme o kojima će se danas govoriti, ali i čitati. Krećemo od nezavisnog dnevnika Vijesti. Na naslovnoj strani država krije kako Kinezi rade. Uprava za inspekcijske poslove proglasila poslovnom tajnom nalaze o nadzoru na dijelu autoputa, izvještaju mjerama za zaštitu tare, ali i prekršajne naloge protiv izvođača radova. Direktor uprave u obrazloženju navodi da bi objavljivanje ovih informacija prouzrokovalo štetne posljedice koje su veće nego interes javnosti. Zatim sljedeći naslov u današnjim vijestima kaže bez Brisela teško do promjena, iz civilnog sektora poručuju da bi međunarodna podrška protestima pojačala pritisak na vlast, iz pokreta Odupri se i opozicije da se ne može sve preko noći, poručuju. U vijestima pročitajte i predrasude i obrazovanje najveći problem. Danas je Svjetski dan Roma, obilježava se danas dakle u cijelom svijetu. Većina njih teško živi u Crnoj Gori. Sljedeći naslov u vijestima kaže ima li lijeka za skupe lijekove. Kada je riječ o dnevnim novinama Dan, na naslovnoj strani Dana, sin predsjednika države uspješan i u novom biznisu informacionih tehnologija, Blažova firma za pola godine prihodovala 2 miliona. Pročitajte još u Danu, glavnom specijalnom tužiocu uplaćena plata i razlika u zaradi za prethodne 3 godine, Katniću u decembru isplaćeno 9.600 eura. Poslanik DF-a Budimir Aleksić u intervju za Dan je istakao da opstanak DPS-a na vlasti znači nestanak naroda i države. U današnjem Danu i dvostruki aršini Ministarstvo održivog razvoja i turizma hoće da ruše krstionicu, a Purkovu pontu ne diraju. Kada je riječ o pobjedi, na naslovnoj strani pobjede, aktuelno problemi u zapošljavanju radnika sa više od 50 godina, svaki treći nezaposleni u šestoj deceni, kaže glavni naslov u današnjoj pobjedi. Današnja pobjeda piše i o tome, vatrogasci su tokom marta zabilježili više stotina intervencija, nemar i namjera krivi za hektare u plamenu. To su dakle neki od glavnih tema, a sa nama ovoga jutra štampu komentariše Goran Jovanović, ljekar i satiričar, možemo tako reći. Može. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Da krenemo od glavnog naslova u današnjim vijestima. Dakle, riječ je o jednoj temi o kojoj se dosta i pričalo i pisalo. Sad dolazimo i do nekih novih podataka. Poslovne su tajne, riječ je o izgradnji autoputa. Šta vi mislite, zbog čega se te informacije, zašto nisu dostupne nama? Pa zato što je to jedan muljatorski posao. I to je od početka jasno, čak i prije nego što je počelo da se radi autoput. Bilo je jasno da su tu razni interesi upleteni i prije svega i ono što će se možda tek saznati naknadno, ali vidite i sami ova petlja Smokovac, pa gdje je 130-140 miliona eura novih, pa oprašta im se PDV izvođačima, pa izliva se u taru onaj šuti i otpadni materijal i tako dalje. Znači jedan javašluk koji inače karakteriše svaku rabotu koju ovaj režim poče da radi, i na autoputu mi ćemo to debelo platiti kao građani i naši potomci. Znači, ne radi se tu od par desetina miliona na što su nas ranije naučili preko kapa, preko dotacija, preko raznih mutnih rabota koje su radili. Ovo je jedan kapitalni projekat gdje treba da se završi posao. I kad se oni svi tu namire, onda oni posle mogu polako da se povlače u penzije i na Kajmane i u Dubaje. Znači, poenta je da se tu se neko debelo ugradio. Sad ja imam pravo kao građanin i kao neko ko razmišlja svojom glavom da sumnjam da tu nije sve kako treba. A evo vidjet ćemo, Bože zdravlja, ko se tu koliko i kako ugradio. Uh-huh. A šta mislite, može li se i na koji način se može protiv ovoga boriti? Mogu li, ajde da kažemo, građani nešto da uradi? Pa evo, građani koliko mogu bore se, ali država je zarobljena. Država je u kandžama režima Mila Đukanovića i njegove familije, i ne samo familije, kumova, prijatelja i tako dalje. Građani izlaze na ulice, građani brane ono što se može braniti, ali bojim se da su institucije te koje su jasno zarobljene. To se jasno vidi da su zarobljene i imamo ljudi u ulicu, pa
ajmo da se vidimo na ulicu, pa sve ovo da surgamo ako možemo. Eto, kad već pričate i o protestima, u današnjim vestima možemo čitati i bez podrške Brisela teško do promjena. Organizatori traže pomoć sa strane, također bilo i nekih kritika da su potrebne dodatne aktivnosti kako bi se uticalo na smanjenje. Neki kažu da se smanjuje iz subotu u subotu i podrška. Da li je vaše mišljenje takvo i šta mislite uopšte o tome kakve rezultate može dati ovaj protest i uopšte to nezadovoljstvo građana? Pa protest je do jednog momenta imao zaista jedan rast, vrlo lijep i onako brojnost je bila zaista na jednom fantastičnom nivou, ali logično da to ne može da se održi. Prvo, to je jedan ritam koji je teško pratiti. To je ritam koji zahtijeva svake subote i financije i vrijeme slobodno ljudi. Znamo da ljudi i rade dosta i prekovremeno i hoće da budu ljudi sa familijama i neke stvari da završi i da odmore. Jako je teško taj ritam ispratiti, posebno zato što ljudi dolaze dosta iz provincije. Ajde, Podgoričani su možda najpozvaniji da kao najbrojniji grad i mjesto gdje se odigravaju protesti. Pravo mjesto je Podgorica i to je mjesto da se tu pojave Podgoričani. Da se ne zavisi od ljudi sa strane. Vi vidite svake subote Bečić dovede 1000, 2000, 3000 ljudi, ne znam sad tačno, ovamo dovede URA, dovede neko, dolaze ljudi organizovano iz opština, ali mora Podgorica da izađe na ulice. Pa da bude dodatak sve ovo što dolazi iz provincije. Ovako se ljudi umaraju. Ta subota nije to samo jedan sat, dva sata, to je cijeli dan izgubljen. Tako da moramo biti realni. Drugo što ljudi su i umorni od iščekivanja i svi su čekali nekakav, nešto da se desi, nekakav pisla, da pukne, da dođe do nekih nemira možda. To se vidi dosta na Facebooku i tako dalje. Mislim da je dobro da organizatori protesta dobro drže, da tako kažem, temperaturu, da se ne dozvoli da neki neodgovorni pojedinac ili grupa pojedinaca izazove nešto što bi poslužilo Milu Đukanoviću da ugasi ove proteste onako elegantno pred Evropom, ovom koji smo sad promijenuli, onako da kaže, vidite, oni nisu normalni, ja sam se sad tu uključio malo da ih sredim i ja ću još jedno 20 godina, ako Bog da zdravlja. E pa, znači, moramo polako, vidjeli smo, u par navrata su bili i nemiri tokom protesta i sjećate se kad je bilo priznanje Kosova 2008. godine, pa kad je bila krađa, kad je Đukanović ukrao Bulatovića 1997. pa je bilo ono proglašenje 1998. inauguracija, pa je onda su isto bili nemiri, onako bilo je dosta vruće. Moramo sada pokušati mirnijim putem, normalnije ako je moguće, naravno, ali i ako režim ne isprovocira nešto veće što ne bih volio zaista, ali ako se desi, i tome smo naredni. A šta mislite, koliko danas građani, dešavaju se i u subotu je bio i protestni na Crnom jezeru, pobunili su se protiv svega toga što se dešava na Durmitoru, na Žabljaku. Koliko mi danas nekad neke stvari komentarišemo iz fotelje, a teško nam je da izađemo na ulicu i da pokažemo jasno svoj stav. I šta mislite, zbog čega? Pa prvo bih rekao da je ona situacija sa barskim čepresima stvarno dala jedan dobar zamajac cijeloj situaciji sa protestima. Međutim, ovo što je na Žabljaku, što se događa na Žabljaku, po meni ima i malo nekakve fantastične primjese. To je, recimo, da imate lokalne DPS-ovce koji se bune protiv države, na čijem čelu je njihov DPS-ovac, jedan sistem robovlasnički, taj piramidalni, gdje ima jednog suverena Đukanovića i ove brojne poltrone višeg ili manjeg ranga, do onih najnižih. Sad imate to da se nekakvi lokalni tamo DPS-ovci Žabljaka bune protiv svog DPS-a na Republičkom. To je ovako zanimljivo čuti i vidjeti, ali mislim da je to naravno jedna samo šarena laža, da je to jedna samo maska, da se tu nešto insinuira da kao DPS ima i svoje ljude koji razmišljaju nešto i tako. Mislim, nevjerojatno. Dobro je da se ljudi, da su se ljudi pokrenuli, da se ne dozvoljava dalje. I ove opomene koje su za Taru i za ove pritoke Tare i za Durmitor i za, naravno, i za obalu. Vi znate šta su, kakav su zločin prema Crnogorskoj obali napravili režimlije za ovih 30 godina. Evo vidite što se radi s Mamulom, to je za sad blokirano, ali velika je opasnost da se ti radovi tamo nastave. Devastacija i desakralizacija tog objekta koji ima jednu veliku istorijsku težinu za nas.
i emotivnu i naravno što sam htio još reći. Dobro je da se to radi, ali pitali smo, mislim da nisam prije dovršio samo, pitali ste me za Evropu. Evropa se pravi luda, njih to ne interesuje. Oni, njima je Đukanović faktor stabilnosti, on tu nešto kao sređuje. Dokle god građani i opozicija ne pokažu ljudima da su u stanju da je pritisnu Evropu da pusti Đukanovića iz vodu, do tada se bojim da nećemo imati podršku Evrope. Evropa niti je pravična, niti je dobra, niti je poštena. Oni igraju po interesima, njih interese mir na Balkanu, mir u Crnoj Gori. Hoće li se tamo pokrasti narod, hoće li se tamo razvaliti kakva tara, uništiti kakva mamula ili neka šuma posjeći ili devastirati neko područje, izbetonirati, to je njima potpuno nebitno. Njima je samo važno da je tu mirno, da se tu stvari odvijaju, da oni imaju svoje agende negdje drugo. Onog momenta kada i građani, i opozicija, i NVO sektor, i svi slobodni ljudi, kada se skupe u dovoljnom broju, kada pokažu da su istrajni, da su neuništivi, da ih ne mogu izudbariti, da ih ne mogu ispritiskati, izucjenjivati, onda će Evropa pokazati jasno da je Đukanović u vrijeme isteklo. U današnjim vijestima i jedna priča iz vaše oblasti, ima li lijeka za skupe lijekove, dostupnost lijekova na tržištu je sve bolja, međutim cijene su dvostruko do petostruko veće nego u zemljama regiona. Zbog čega je to tako? Prosto je nešto što... Zato što smo mi poligon, mi ove nesretne jugoistočne i istočne zemlje Evrope, nesretne kažem, nama daju manje lješnika u Nuteli, nama su manje kvalitetno mlijeko prodaju, nama se skuplji lijekovi prodaju. Vi probajte da kupite nešto od tehničke robe pa ćete vidjeti da je to sve skuplje nego u Holandiji, u Njemačkoj, u Francuskoj i tako dalje. Ovo je jedan robovlasnički kapitalizam, nesretni kažem, jer nije regulisan zakonima, odnosno jeste regulisan zakonima, ali se ti zakoni u smislu zaštite potrošača, građanina ne sprovode na adekvatan način i to nije do kraja odrađeno. Plaćat ćemo. Izabrali smo da živimo ovako kako živimo i plaćat ćemo cijene za to i lijekova i svega. Što se tiče konkretno lijekova, i ministarstvo predlaže naravno najjeftinije koje odobrava fond na tenderu, onako da to bude, međutim, vi znate da nekad prosto nije kvalitet isti ili možete da dobijete potentni lijek koji je naravno i skuplji. To je pravila tržišta, su jasna. Farmaceutske kuće su neumoljive, to košta toliko. Oni tako ulažu i konačna cijena tog lijeka je tolika kolika mora biti. Sad država naravno favorizira jeftinije, ali mislim da je sad neka i reforma u toku gdje bi trebalo da u svakom izvještaju koji ljekar napiše se ponudi jedan adekvatan lijek koji je jeftiniji i odobren od strane države i fonda i drugi koji možete ponuditi kao alternativni ukoliko pacijente želi. A sad vidjet ćemo kako će to ići. Danas se obilježava i Svjetski dan Roma. Opet negdje prilika da se razgovara o problemima sa kojima se oni svakodnevno suočavaju. Predrasude i obrazovanje je najveći problem. I nekako čini nam se upravo kad se obilježavaju ti svjetski dani da se onda najčešće sjetimo ljudi kojih se to tiče, dok ostalih dana oni možda nisu toliko prisutni u javnosti. Šta vi mislite? Pa Romi su u režimu najpotrebniji onda kad se izlazi na glasanje. To znate sa Konika, priču sa ovih raznih naselja po Crnoj Gori i onda samo dođu aktivisti DPS-a, onako spreme se spisak, donesu para, pomalo to je crkavica, neka to je tuga i sirotinja i čamotinja i te ljude... I što je najgore, i to što plate, recimo, taj neki njihov obično predstavnik uzme za sebe, stavi u džep i ta sirotinja ne vidi ništa. Nažalost, Romi su u 21. vijeku negdje na istoj razini gdje su bili i u prethodnom vijeku, a vi znate da je 20. vijek bio smrtonosan za Rome, da su ubijani i po logorima zajedno sa i sa našim narodima i sa svim onima koji su se borili protiv fašizma. Gdje god su bili, bili su proganjani i dijelili su sudbinu sa nama. I po tim, kažem, paljeni su i gušeni su i uništavani su i doživjeli su to da
su u 21. vijeku, u vijeku koji treba da pruži neku nadu i da pruži neke bolje mogućnosti za sve ljude, prosto civilizacija ide naprijed. Romi su nekako uvijek ostali po strani. Ljudi ih uglavnom vole da ih vide kad su u kafani, kad onako lijepo pjevaju i sviraju iz duše, i divne romske romanse i pjesme, ali nije u tome poenta. Moramo im ponuditi edukaciju, moramo im ponuditi ravnopravnost. Ja kao ljekar često imam pacijente Rome i onda ih uvijek pitam što se završi od škole, učiš li što, ajde moraš malo da učiš, nemoj da se udaš sa 15 godina, 16, moraš malo da pomogneš roditeljima i tako ih negdje savjetujem. Mislim da društvo treba više da se potrudi da im omogući. Ne kažem da se to po nekim instrukcijama iz Evrope i ne radi u nekom omjeru, ali to mislim da nije dovoljno. Kad budemo imali Rome advokate, Rome profesore, Rome reprezentativce, Rome muzičare, velike umjetnike, priznate naučnike, onda ćemo moći da kažemo da su Romi integrisani. Ovako, nažalost, Romi ostaju da se podkusurivaju DPS-ovci i režimlije sa njihovim dušama i glasovima kad dođe vrijeme izbora. Uspije im to malo crkavice i onda ih zaborave za naredni izborni ciklus. U današnjem danu možemo pročitati i hoće da ruše krstionicu, Porkovu pontu ne diraju. Riječ je o tome da očigledno važe neka drugačija dvostruka pravila kada je riječ o Ministarstvu održivog razvoja i turizma. Krstionica je, nažalost, jedan apsurd naše crnogorske zbilje, jer je to čisto onako jedan udbaški, da kažem, jedna udbaška podmetačina. Znači, nije sporno krstionica, ovo što nisu dolazim, treba li ili ne treba, mislim da je suludo ovo što radi režim, na koji način to radi, jer to namjerno radi tako zvučno i javno, da bi se prebacila tema i sa protesta i sa problema u državi. Znači, to je još jedan od tih spinova režima, odnosno, mislim da su ljudi tu iskreno i da ljudi brane to što smatraju svetinjom. Evo, bio i Demir Hodžić iz, baš sam vidio juče na internetu, Demir Hodžić iz Pokreta Dupri se otišao ispred krstionice, dao podršku. Po meni svaka borba protiv režima i svako mjesto gdje se ljudi okupljaju da bi protestovali je dobro. Uopšte neću da ulazim sada u je li legalno, nije legalno, neću, znači ne bavim se time, ali mislim da režim mora da razgovara sa ljudima i da čuje što ljudi govore. Što se tiče objekata, ponti, devastiranih objekata uz more i tako dalje, dvostruke aršimi, dvostruki standardi, naravno. Znate, vi znate ko je negdje uz režim, kako prolazi, da mnogo bolje prolazi, da mu se sve namješta. Onaj ko nije uz režim, znači ne bitno je li nešto ispravno ili nije, bitno je kome pripadate, nažalost. Još uvijek je tako. Tako da iz tog razloga, neko je lijepo napisao na internetu, na društvenim mrežama, kaže, a ova vam krstionica ne smeta kad su prikazali tamo neki objekat ili limenku ili ne znam, hotel razvaljen u Podgorici gdje se sad diže neboder i tako dalje. Jednostavno, i slažem se sa tim, svaki od tih objekata je krstionica. Pa kad se jednog dana kad se dovede do regula u Crnoj Gori, kad se dovede do poznavanja prava, bit će to jako traumatično za sve nas, zato što smo mi malo i navikli da lufta uvatimo gdje god možemo. Ali će to biti neophodno i onda će se konačno i razrešiti šta je po zakonu, šta nije, jer sad imamo jednostavno duple standarde i to vam je tako, dok režim ne padne. Hvala vam lijepo, Gorane, što ste izdvojili vrijeme da budete naš gost. A pobjedu ne čitamo, je li tako? Pa, ako vam je neki naslov posebno interesantan, možda da prokomentarišemo šta mogu svaki treći nezaposleni. Ovo je smeće od medija, ovo je režimski medij, tako da ću se sa gnušanjem i gađenjem odmaknuti od njega. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme još jednom.